Pacijenti u Srbiji trebalo je da od početka juna podižu lekove u apotekama uz pomoć elektronskih recepata, odnosno zdravstvenih knjižica, ali to još nije moguće. Uprkos kašnjenju od više od pola meseca, u Ministarstvu zdravlja ne znaju kada će zaživeti ova procedura. Naime, lekari bi trebalo da propisuju pacijentima terapiju za 6 mjeseci, koju bi oni potom podizali jednomesečno u nekoj od 3000 apoteka, samo sa zdravstvenom knjižicom i bez ponovnog odlaska kod lekara. Uvođenjem takozvanog elektronskog recepta, višečasovno čekanje ispred ordinacija na propisivanje terapije postalo bi prošlost. Elektronski recepti znatno bi skratili muke onima koji pate od hroničnih bolesti, jer svakog mjeseca gube dragoceno vrijeme kako bi dobili nužne lekove, a i stvaraju se gužve kod lekara. U Ministarstvu zdravlja očekuju da elektronski recepti uskoro počnu da se koriste. Implementacija ovog modela u okviru integrisanog zdravstvenog informacionog sistema je u toku i očekuje se skora realizacija. Trenutno se završava faza umrežavanja podataka, uvažavajući i poštujući se zakonske regulative vezane za zaštitu podataka o ličnosti, nakon čega će biti moguće pristupiti instaliranju softvera u apotekama radi primjene sistema, kažu iz ministarstva. Pacijentima će u buduće terapija biti upisana u jedinstveni sistem, zahvaljujući čemu će moći da podižu lekove uz knjižicu. U slučaju da se stanje pogorša, pacijent će uvijek moći da ode kod lekara radi korekcije terapije. Elektronski recepti doneće ne samo pogodnosti za pacijente, već i uštede za državu jer se neće kupovati papiri i toneri za štampače. Prema nezvaničnim procenama, tako će se uštedjeti oko 2 miliona evra godišnje, ali tek od naredne godine. Zavod za izradu novčanica već je nabavio neophodnu količinu papira za štampanje recepata za 2017. godinu, pa bi prevremeno uvođenje elektronskih recepata bilo bacanje već potrošenog novca, kažu dobro obavešteni izvori.